Uzvišeni Allah je sveznajući. Uzvišeni Allah je mudar. Sve što je naređeno u islamu, sve je prosperitet. Sve što je zabranjeno, u tome je šteta ili za tebe, ili za porodicu, ili za grad, ili za državu koju živiš. Znači sve što nam je Allah naredio, zažmiri oči slobodno. Mi imamo taj problem koji smo naslijedili iz komunističkih dana. A zašto je to u islamu? Nima zašto. Zato što je to naredio uzvišeni Allah. Zašto zabranjeno? Zato što gospodar je zabranio. Ako budemo tako živjeli, znamo da sve što je Allah naredio, to je prosperitet, to je sreća, to je zadovoljstvo. A sve što je zabranio, u tome je sigurno nazadak. Isto tako, borba između dobra i zla trajaće do naše smrti ili do sudnjeg dana. Nema predaje. Zašto vam ovo govorim? Ne može čovjek reći, evo ja sam se borio i stajem. Ne. Do onog dana dok te ne spusti u kabur. Borba između zla i dobra. Da li je to šetan, da li su to prostije protiv, da li su to strasti, da li je loše društvo, ali je izazov prisutan sve do smrti. Kad umremo, tada to prestaje.